sabor Presvete Bogorodice. Nikola Tesla. Pokreni se za posao. Oblačno i maglovito. Srpska pravoslavna crkva i pravoslavni vernici u Srbiji obeležavaju drugi dan Božića ili sabor Presvete Bogorodice, koji se posvećuje dan posle praznika rođenja Isusa Hrista. Patrijarh srpski Irinej služio je svetu liturgiju u Bogorodičnoj crkvi u Zemunu. Osim Srpske pravoslavne crkve, Božić 7. januara slave Ruska pravoslavna crkva, Jerusalimska patrijaršija, Sveta Gora, Starokalendarci u Grčkoj i Egipatski Kopti, koji poštuju julijanski kalendar. Božić se u domovima slavi tri dana. Treći dan se slavi spomen na svetog arhidijakona i pravomučenika Stefana, koga brojne naše porodice praznuju kao krsnu slavu. Navršilo se 71 godina od smrti Nikole Tesle, rođenog 1856. a preminulo 1943. godine, jednog od najvećih umova 20. veka. Pronašao je obrtno magnetno polje, indukcioni motor, generator i transformator, fenomen elektromagnetne rezonance i patentirao više izuma na kojima se zasniva savremena elektronika. Urna s Teslinim pepelom pohranjena je najpre na groblju u Njujorku, a preneta je u Beograd 1951. godine i od tad se čuva u muzeju Nikole Tesle u Krunskoj ulici. Interesovanje za Teslu ne jenjava, već raste, a o tome i govori podatak da je muzej prošle godine imao rekordnu posetu preko 40.000 posetilaca iz čitavog sveta. Nacionalni konkurs Pokreni se za posao produžen je do 15. januara. U toku je novi ciklus konkursa koji će pomoći pokretanje ili unapređenje još 100 malih preduzeća u Srbiji. Kroz ovaj program se dodeljuju bespovratna sredstva do 200.000 dinara za kupovinu opreme za pokretanje ili unapređenje malih i porodičnih preduzeća. U Braničevskom okrugu do sada nije bilo velikog interesovanja za ovaj program. Za prijavu na konkurs potrebno je poslati popunjen obrazac koji se može preuzeti sa sajta www.pokrenisezaposao.rs ili u najbližoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje. Program Pokreni se za posao realizuje nevladina organizacija ENECA uz podršku kompanije Philip Morris. Zbog magle koja smanjuje vidljivost u gotovo celoj Srbiji, vozačima se savjetuje dodatan oprez. Saobraćaj je usporen i otežan na skoro celoj putnoj mreži u Srbiji. Na pojedinim deonicama vidljivost je smanjena na svega stotinak metara. Magla je često jedan od glavnih uzroka većeg broja saobraćajnih nezgoda i lančanih udesa. Vozačima se savjetuje da povećaju odstojanje između vozila i smanje brzinu. Do kraja dana oblačno i sunčano. Za 9. januar meteorolozi prognoziraju maglovito i oblačno vreme. Najniža jutarnja 4, a najviša dnevna temperatura 11 stepeni. Očekuje se relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Mogući su glavobolja i osjećaj uznemirenosti. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. Sabor Presvete Bogorodice. Nikola Tesla. Pokreni se za posao. Oblačno i maglovito.